الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Alhamdulillahi ta'ala, nasta'inuhu, nastaghfiruhu, nasta'hdihi, wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu ta'ala fahuwal muhtad. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد باب التسمي بقاضي القضاة ونحوه. Poglavlje da se čovjek nazove kadijom kadija ili sudcem sudaca i slično tome. Kaže autor, došlo je u Sahihu, znači kod Buharije u Sahihu, od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna akhna ismin 'inda Allahi rajulun tasamma malik al-amlak la malik Allah." Kaže najprezrenije ime kod Allaha je da se čovjek je ime čovjeka koji sebe nazove kralj kraljeva. Nema vladara osim Allaha. Ovdje vidimo da je autor naslovio poglavlje da sebe čovjek nazove kadijom kadija. A navodi hadis u kome se zabranjuje da sebe čovjek nazove melikul emlak, vladar vladara. Jel se razlikuje hadis od onoga što je autor naveo? Molim. Razlikuje? Razlikuje. Vamo se spominje, znači, vladar vladara u hadisu, a ovdje se spominje kadija kadija, pa se razlikuje. Ali autor, znači, analogno zabrani da sebe čovjek nazove vladarem vladara, kazao zabranjeno isto tako čovjeku da sebe nazove kadijom šta? Kadija. Jer u arapskom svijetu ima vrhovni kadija. On se zove kadil kuda. Vrhovni kadija. On je, znači, kadija svih. Kadija jeli, u tom mjestu. I on je, znači, odgovoran za njih sviju. Pa je došla zabrana, znači, za sebe čovjek nazove kadijom kadija shodno analogiji. Ne imamo šta jasnog argumenta, nego imamo, znači, analogiju da je zabranjeno da sebe čovjek tako, jeli, nazove. Potom je spomenuo autor, jeli, hadis Ebu Hurere koji smo preveli. Ovdje se kaže nema vladara osim Allaha. Došla je ova zabrana zato što je u ovom hadisu, znači, spomenuto vladar svih vladara. A to ime jedino se može kazati stvoritelju Tebarek Tala, ili on zaslužuje to ime. Jer je njegova vlast jedina apsolutna i on je, znači, iznad svih vladara, pa zaslužuje, znači, jedini da ima, znači, taj epitet da je Tebarek Tala, da je vladar svih vladara. Jer on daje vlast kome želi. قُلِ اللَّهُمَ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Reci Allahu, ti koji vlast posjeduješ i koji vlast daješ vlast onome kome želiš, a uzimaš vlast od onoga od koga želiš, izdižeš koga želiš, a ponižavaš koga želiš, u tvojoj ruci je dobro. Pa je vlast stvoritelja Tebarek Tala, jeli, u tom pogledu apsolutna. Pa sve što ukazuje na veličanje stvoritelja, azeođel, nije time ispravno veličati koga? Stvorenje. Je li dozvoljeno veličanje stvorenja? Jeste. Ali ima, znači, ta granica. Veličamo ga shodno, veličamo ga, poštujemo, uvažavamo shodno, znači, tim njegovim ljudskim osobinama, a ako bi trebao da poprimi nešto od božanskih osobina ili blizu toga, onda je to veličanje, znači, strogo zabranjeno. Pa sve što ukazuje na potpunost, zabranjeno je da ga pripišemo čemu? Stvorenju, jer čovjek nije potpun. Pa kada kažemo vladar vladara, je li to potpunost? To je potpunost, znači. Pa ne bi taj naziv smio se uputiti na račun nekoga od ljudi, bez obzira ko da bio i o kome da se radi. Pa je Allahova te baraka tala moć i vlast je njegova najveća i vlast ovih vladara koje imaju, to je samo pozajmljena stvar. Allah pozajmio nešto ljudima da ih iskuša kako će postupati.
i onda nakon toga moraš vratiti tu vlast, tio ne htio, ako nikada, onda kada dođe ti melek smrti, znači da te posjeti. Tada moraš definitivno, da se vlast mora vratiti. A prije toga je čovjek vrati rijetko ko milom, ali često vrati to silom i naše jeli vrijeme je veliki svjedok u tom pogledu. Pa je Allahova vlast apsolutna i stalna. Kaže poslanik sa samo jednom hadisu, gospodar moj, tebi zahvala pripada sva i tebi vlast pripada sva, u tvojoj ruci je dobro i tebi se sve vraća i tražim od tebe svako dobro i tražim od tebe utočište od svakog zla. Tako je dovio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Nakon ovoga hadisa kaže Ibn Ujejne, Sufjan Ibn Ujejne, on je znači jedan od ravija ovoga hadisa. Sufjan Ibn Ujejne kaže i slično ovome je Šahanšah. Šta je slično ovome? Čemu? Ovim riječima, da je zabranjeno da se čovjek nazove Melikul Emlak, vladar vladara ili kralj kraljeva, tako mu je zabranjeno da se nazove Šahanšah. A Šahanšah to je perzijska konstrukcija riječi koja ima isto značenje. Znači šta? Vladar vladara. Jer ovo je bilo u upotrebi. Pa je htio da pojasni nama Sufjan ibn Ujejne, rahimehullahu ta'ala, šta znači te riječi? Da ne bi čovjek mislio samo je to i ništa mimo toga. Ako na arapskom kažeš za čovjeka vladar vladara, to je. Ako kažeš na perzijskom ili na njemačkom, nije. Može proći. Ne može proći na jednom jeziku, jer bit je u čemu? Suština, značenje. A nije bitno na kom si to jeziku kazao. Pa uvrijediti stvoritelja tebara keotela na bilo kom jeziku je šta? A pohvaliti stvoritelja za ođe ili zahvaliti mu se na bilo kom jeziku je šta? Dobro djelo, je li tako? Znači, nema veze, bitna je suština šta si time kazao. Pa kaže, Šahanšah, isto je tako, kaže, ne smije se govoriti. Kaže Ibn Kesir u svome dijelu El Bidaje on Nihaje u 12. tomu, kada je govorio o 429. hidžreskoj godini. Ibn Kesir, vi ste čuli da on ima dijelo El Bidaje on Nihaje. I jedan dio tog dijela je preveden na naš jezik. Koji? Kazivanje o vjerovjesnicima. To je uzeto iz te knjige. Iz El Bidaje on Nihaje, velike knjige, znači od Ibn Kesira. Prevedena je kod nas kazivanje o vjerovjesnicima. Pa je Ibn Kesir je pričao, znači, El Bidaje on Nihaje, znači početak i kraj. I obuhvatio je, znači, sve što je mogao, znači, do vremena tog poznijeg svoga, znači, o islamu. I zaista to je jedno, znači, ovaj specifično, unikatno djelo, znači, koje je napisano u historiji islama. On spominje, kaže, 429. hidžreske godine, u Ramazanu je, kaže, Dželalu Deule Eselđuki dobio, koji je bio vladar, dobio je, kaže, naziv Šahanšah el-Azam, najveći vladar vladara. Tako su mu dali ime. Pa je oko toga nastala velika fitna, nered. To je bilo, znači, poznato. Sufjan ibn Ujejne, koji to govorio, on je živio prije toga puno. I nakon toga je, znači, taj se počeo, raširio se, znači, taj izraz i počeo se, znači, davati ljudima. Pa je nastala velika fitna, pa su neki učenjaci davali u tom pogledu svoja mišljenja, kao što je bio Abdillah Esajmeri. On je rekao da se to gleda nijet. Kada se to kaže, gleda se, znači, u tom pogledu nijet. I kaže, uzvišeni Allah zađele učinio je vladare na zemlji. Učinio je, znači, vladare na zemlji. Inna Allahe kad ba'athe lekum talute melike, Allah vam je poslao taluta kao koga? Vladara. Ali tako? I kaže stvoritelj Tebara Keotala, okjane vora'ehum melikun. I za njih je bio vladar. Je'hudu kule sefinetin gaspa. Uzimao je nasilu od ljudi njihove lađe. Je li tako? Pa je zato Hadir probio, je li tako, lađe. Da je ovaj vidio oštećeno, pa da je ne uzme. Pa kaže, imaju na zemlji imaju vladari. A budući da imaju vladari, mogu biti jedan iznad šta? Drugog, da među njima ima, znači, razlike. Pa nema smetnje kazati da je jedan bolji od drugoga, znači da bude vladar vladara i slično tome. Isto je, ili slično tome, odgovorio Kadija Ebu Tajbe Taberi, koji je kazao da se misli vladar vladara zemlje. A ne misli se, znači, vladar vladara, da mu se daje taj epitet, da je on ono što pripada samo stvoritelju Tebarake ve Teala. Imam el-Mawardi, poznati šafijski pravnik, on ima svoje djelo koje se zove El-Hawi il-Kebir, štampani u 20 tomova. Jedno djelo, znači, kome nema ravna u šafijskom mezhebu. On je umro 450. hidžreske godine. Od njega neki prenose da je dozvolio, ali ispravno od njega ono što je prenio Ibn Džauzi, Ibn Salah i drugi, da je on zabranjivao ovome, šta, vladaru. Ovo je bilo koje godine? 429. Spominjali smo. Seldžuki 429. dobio ime šta? Šahanšah el-Azam, najveći vladar vladara.
Imam Mawardi umro 450. hidžreske godine. Znači neki 20 godina prije svoje smrti, to, prije njegove smrti to se desilo. A on je bio jako dobar sa Seldžukijem, ovim vladarom. Dolazio često, sjedio kod njega i tako dalje. Jer ulema je u davna vremena, a i u savremena vremena, imali su neki od njih kontakt sa vladarima. U smislu nasihata i savjeta. I nema sumnje da je to bolje. Da se, znači, alim koji se ne boji za sebe, da će pasti pod uticaj i da će davati fetve onako, jeli, samo na lijepe oči, nego želi savjetovati, to je bolje, jer te ljude mora neko savjetovati, jer vladari su uglavnom, vjera je kod nju uvijek bila bljeđa. Pa je uvijek morao biti neko koga podsjeća i koga savjetu. Pa se udalio i nije htio dolaziti u njegove međuse, da sjedi sa njim. Pa ga je pozvao jednog dana, kaže, dođi. Nežda, dolaziš milom, dođi silom. Pa je došao u strahu. Šta će se desiti? Jer kod vladara je bilo, znači, ubiti alima, dvojicu, trojicu, znači, to je kod nje bilo, to su oni tretirali ibadetom sebi. Kod vladara, da ubiju, znači, učenjaka. Pa ga je pozvao, kaže, znam, kaže, zašto ne dolaziš. Ne dolaziš, kaže, zato što su mi dali šahan šah lafom, jel tako ime? Kaže, jest. Kaže, o tim postupkom što ne dolaziš, kaže, kod mene i što me izbjegavaš, kaže, ja vidim da si ti čovjek koji voliš istinu. I koji kaže da je ikome progledao kroz prste, kaže, progledao ob meni. Ja znam, kaže, koliko smo ja ti dobri. I da si ikome našao kakvu olakšicu, našao bi je meni. Ali kaže, budući da je nisi našao i da si zbog toga ostavio mene, kaže, ti si danas kod mene još na većem stepenu i još se ugledni i još bolji nego što si bio. Rahimahullahu ta'ala. I tako je, tako sledbenici istine ide. Ne može, braćo. Onaj ko sledi istinu ne može nikad biti ponižen. Istina te ne može poniziti nikada. Možeš izgubiti nešto od dunjaluka. Ali izgubiti od dunjaluka, ako je to poniženje? Ako bi kazao da je to poniženje, onda bi time neminovno optužio našeg poslanika sa osaname za nešto što ne priliči nikako. O tako? Jer on je najmanje tog dunjaluka imao. I najviše ga je izgubio zbog čega? Zbog svoje vjere. Ali te ne može istina nikada poniziti. Pa i nakon toga, znači, bio još ugledniji kod ovoga, jeli, vladara. I nije htio da radi suprotno onome na što ukazuju vjerodostojne predaje poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i praksa selefa, pojašnjenje kao što je bilo Sufjana, Ibn Ujejne i drugih učenjaka. Imamo hadis kod imama Ahmeda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre, da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao, povećala se srdžba onoga ko ubije, povećala se Allahova srdžba na onoga koji ubije poslanika. Je tako, jer ko ubije poslanika, ili koga ubije poslanik, to je najgore biti. Bilo da je ubio ili da je ubijen. Jer ko ubije poslanika, ubio je najbolje stvorenje. A koga ubije poslanik, taj zaista ne treba da živi. Jer poslanik neće ubiti nikoga, osim ko zaista zaslužuje, znači da zemlja bude čista, jeli, od njega. I kaže dalje, i povećala se Allahova srdžba na čovjeka koji sebe nazove vladar vladara. Povećala se Allahova srdžba na čovjeka koji sebe nazove vladar, vladara, nema vladara osim Allaha azze ođel. I od čudnih stvari koje se spominju, koje spominje Ibn Bezize od nekih njegovih šejhova, da je Ibn Atahije, poznati pjesnik koji je bio, imao dvije kćeri. Imao je dvije kćeri, pjesnik. Jedno je dao ime Allah, a drugo je dao ime Ar-Rahman. Znači, veći zločin nije mogao na zemlji učiniti, od onoga što je učinio. Ali eto, neki spominju da se pokajao. Ako se je pokajao, rahimehullah, koristit će mu. A ako se nije pokajao, neka pripremi odgovor stvoritelja za uđel zbog zločina koji učinio. I to se ne dešava, nego znači u historiji najvećim nesretnicima. Najvećim nesretnicima dešavaju se znači takvi ispadi i takvi grijesi. Jer ovo nije nešto čovjek pogriješio, nego da nadiješ ime djete baš razmišljati i, jel tako, osmisliti i doći, planirati. A nije to grijeh koji ti je naletio, pa onako ti ga uradio, tako nehotično, pa nakon toga kažeš, Allahu dragi, oprosti mi. Nego je to planirani grijeh i to grijeh najgoreg oblika da se učini širk Allahu azzawajal u čemu? U uluhijet. Ima nešto s desnim? Recejuve. Jeste čuli? Znači, kad bi postavio Dejuva pored mene da pojašnjava, ne bi pogriješio. Ali eto, neću. U el esma o sifat. Ovo je konkretno u el esma. U Allahovim šta? Imenima. Širk u imenima. Može biti u uluhijetu, može biti u rububijetu, ovo je u imenima. Da kažeš čovjeku, ti si sveznajući. Daš mu ime El Alim. To je širk u Allahovom imenu, nije u svojstvu. Allahovom imenu. Yes. Da mu se kaže El Alim. Iako isto znanje je Allahovo svojstvo. Dobro. Neki učenjaci kažu, ovdje ulazi i Hakimul Hukam. Hakimul Hukam ulazi
isto tako vladar vladara, znači značenje je približno, ili da se kaže kadil kuda, kažu sve je to vezano za isto značenje i spominje Elaiz ibn Džema'a, kaže da je vidio svoga babu u snu. A babo mu bio kadija kadija, zvali ga kadil kuda. Pa ga je pitao babo kako si prošao, kaže sine, kaže nisam ovaj, nije mi ništa gore po mene bilo tog imena koji su mi dali. Šta? Kadi el kuda. Ali budući da se snovi ne mogu koristiti kao izvor šerijata, znači ovo se može spomenuti usput, ali ne može znači biti argument da je to zabranjeno. I zato je ulema se razišla. Da li se može kazati kada ili kuda, ili se ne može kazati kada ili kuda. I to je poznato u arapskom svijetu, znači svugdje, znači se govori i ulema čak spominju znači kada ili kuda, i mnogi to ne brane. Ovaj, kad sam bio zadnji put u Kuvajtu na seminar, došao je kada ili kuda, glavni kadija iz Jordana. Pa smo sjedli sa njim, pa sam se upoznavao sa njim, jedan šejh što je bio, kaže ovo je kadil kuda. Jedan veliki učenjaka kaže ovo je kadil kuda. Kadija kadija. A nije ga nazvao drugim imenom. Pa je to poznato danas, znači da se tako naziva i kada se kaže kadil kuda, misli se na čovjeka koji je kadija, šta kadija. Tu u tom mjestu, toj oblasti, ne misli se znači nikako da mu se daje epitet koji pripada stvoritelju tebareke ve teala. I kaže se u jednom hadisu, najbrži čovjek kod Allaha na sudnjem danu je jeli, onaj čovjek koji se tako, jeli, koji se tako nazove. U ovom hadisu je dokaz da treba čovjek izbjegavati sve u čemu je pretjerano veličanje šta? Ljudi. Taman to bio i naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kako nas je poučio teuhidu i kako nas je poučio da sačuvamo teuhid. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nemojte me, kaže, uznosno hvaliti kao što su hvalili kršćani sina Marijemina. Ja sam Allahov rob i njegov poslanik, pa recite robi poslanik. Ne pripisivajte mi nikakva svojstva i osobine koja su bliže božanskim osobinama nego ljudskim. Pa je zabranio nam, znači, jeli, da se tako postupamo. Imam Ebu Davud i Tirmizi bliže hadis da su došli Ibn Zubair i Ibn Amir da su došli kod Muavije radijallahu ta'ala. Pa je ustao Ibn Amir, a ostao da sjedi Ibn Zubair. Pa mu kaže, sjedni. Čuo sam poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, ko bude volio da mu ljudi ustaju, ko bude volio da mu ljudi ustaju, kaže, neka sebi pripremi mjesto u vatri. Znači, ulaziš i nisi ti ljudi ustali i tebi muka u prsima. Sve se kidaš. Sustali jedan po jedan, kako doliko je jeli, meni da se ustane ispred mene. Kaže, takav neka sebi pripremi mjesto u vatri. Pa Muavija nije dozvolio, znači, da bojeći se za sebe. Taj časni ashab poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nije dozvolio, znači, da mu iko ustaje. I kaže imam Tirmizi da ovaj hadis dobar. I kaže Ebu Umame da je rekao, izišao je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike nama, hodajući, prilazeći na štaki. Oslanim se na štaku. Paže, pa smo ustali k njemu. Pa smo ustali k njemu. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nemojte, kaže, ustajati kao što ustaju stranci, ne Arapi. Znači, koji ne poznaju ili propise svojim, kaže, pretpostavljenima ili kao jedni drugima što ustaju. Pa je zabranio da mu šta? Pazite, ovdje je došlo, ovo je bitno jako. Kaže se ovdje, fekamu ilehi, ustali su k njemu. Nije rečeno fekamu lehu, ustali su njemu, nego ustali su k njemu. Znači, poslanik vam ide i oni ustali, prilaze mu šta? I nakon toga, da mu pomognu i tako da ne kaže mojte ustajete. Tako kada je došao Sad ibn Muaz, kada je došao, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže kumu ila sejidikom, kaže ustanite vašem pretpostavljenom ili vašem predvodniku. Kada je jedan došao raspravljao se šejhom Albanijem, došao da raspravlja oko ovoga, kaže on šejhu Albaniju, kaže vidiš da je dozvoljeno ustati osobi koja je ne znam ugledna i tako dalje. Evo hadis ovaj da su da rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ustanite k njemu. Kaže Albani sad koji nije Arab, sad on njega uči arapskom jeziku. Kaže on nije rekao ustanite njemu, nego rekao ustanite k njemu. Pa je došlo u hadis, kaže fe enziluhu, pa ga spustite. Sa čega? Sa jahalice. Ali ovaj je uzeo, kaže ustanite njemu, ne njemu, nego ustanite k njemu, pa ga skinite s jahalice, pošto je došao ranjen. Pa kaže nije to ustajanje njemu živio, kaže ti ne razumiješ ni arapski, ne znam ni jezik svoj ne razumiješ. Rahimallahu šejh. Ali ovaj hadis je daif. On je kod Ebu Davuda i on je šta? Daif, nije vjerodostojan. Ali on odgovara čemu? Drugim hadisima i smislu, znači koji je došao zabrana da se ustaje ljudima, znači iz tog nekakvog poštovanja i da svako ustaje, ovaj, to je, jedne sam prilike bio
tako smo ošli, ali ja neću govoriti gdje je bilo i šta je bilo. Ne radi vas, nego radi mene. Otišli smo kod jednog čovjeka, on je drugi čovjek u državi. Ušli smo u posjetu, bilo je tu puno šejhova i mi smo ušli kod njega u posjetu. Kad smo ušli, ima način kako ulaziš i kako izlaziš. Možeš ti ulaziti kako ti hoćeš. Znači, tu ima način, ima pravilnik kako ulaziš i kako izlaziš. Kad uđeš, stojiš dok on ne sjedne. Kad on sjedne, onda ti možeš sjesti. Je li tako? I ja nakon gledam, Allahu dragi, stoji tu u leme šejhova. Allah mi ekser u papući onoga jednog šejha je vrijedniji od njega i od cijelog njegovog potomstva. I njegove uzlazne i silazne voze. Jer oni znaju samo dunjaluk. Zna sam prevrat koliko miliona ima i na banci koliko para ima i koliko je uzeo nepravedno i ne može to zaraditi halalom, tako li jednostavno. A ovaj stoji njemu i kad on sjedne, onda ti moraš sjesti, onda ti moraš ustati. I tek sam tad shvatio zašto je ulema bježala od vrata vladara. Zato što dok uđeš na njegova vrata, moraš biti stvarno ko beton armirani, moraš biti od čelika da ti ne budeš tu ponižen. Jer te on nije pozvao ni zbog čega drugog nego da te pouči kakav ćeš biti i kako ćeš mu pričati. Ako Allahu dragi miskini, muslimani miskini, da te Allah proživi sa miskinima koji vjeruju Allaha i njega obožavaju, to je bolje od onoga što skupljaju i za čim trče. Pa je ustajanje, to znači ljudima, pogrdna znači stvar u ovom smislu, da se to uzme običaj i da se ustaje i da čovjek osti u prsima tegobu ako mu neko šta ne ustane, to nije lijepo i to nije pohvalno. U protivnom da čovjek ustane, nekomu dolazi, gosti neš, gosti došao, ti sediš u kuću, ti mu iz kuhinje tamo vikneš, ulazi! Da ode čovjek, da dočeka gosta i primi ga i tako dalje, to ne smije, to nisu, znači nije to ta zabranjena vrsta, nego ustajanje, znači kada god neko dođe da mu se ustaje, kaže da imaju ovi nekakve pravilnici, ne smiješ sjesti, ne smiješ ustati, ne smiješ se okrenuti, ne smiješ desno pogledati, slikate, znači u minuti 2000 slika naprave, pa moraš dobro paziti, znači na svoje pokrete. Ovdje kaže u hadise, povećala se Allahova srdžba. Ova svojstva, svojstvo srdžbe, ono je, treba ga prihvatiti i razumjeti onako kako je došlo. Uzvišeni Allah azuđel se srdi. Kao što je uzvišeni Allah ima svojstvo riba, zadovoljstva. I ne treba razglabati o kakvoći toga, jer mi nemamo puta i načina to saznamo. Nego kažemo, njegova srdžba je onako kako dolikuje stvoritelj Tebarek Teala. Zar nismo danas na hutbi spomnjali hadis, je li tako? Je li tako? Hadis, kako su poslanici govorili, danas se gospodar naš rasrdio srdžbom, nije se razljudio i rasrdio nikada prije toga tako, niti će poslije toga tako. Rasrdio stvoritelj Tebarek Teala na sudnjem danu. Pa niko ne smije pričati. I to je stav ashaba i tabina i uleme prva tri stoljeća. Oko toga nije bilo nikakvih metaforičkih tumačenja Allahova srdžba i slično tome. Nego je to nastalo, znači, u kasnijim stoljećima. Ljudi su to promijenili. Nakon odlaska tih najboljih generacija i kada se umet počeo dijeliti, kada je počeo ulaziti, izlaziti, znači, sa džade. Ovo bilo, znači, o poglavlju zabrane nazivanja Kaldil Kuda i jednako nam lak što su spominjali. Mi ponekad imamo, sad dolaze nam kraća malo poglavlja. Pa ponekad moramo, da bismo u potpunom predanju, moramo spojiti dva. A pošto se mi nismo odavno vidjeli, ja ću večeras spojiti još jedno, a ja se nadam da ćete vi strpiti, da to vama neće biti dosadno ako bomo. A neće, taj će duže nego, kraće nego prvo. Dalje, kaže ovdje autor, babu ihtiramu esma illahi ta'ala o tagjiru el ismi li eđli zalik. Kaže, poglavlje poštivanje ili uvažavanje Allahovi imena i mijenjanje imena radi toga. Spominje autor od Ebu Šurejha, koga su zvali Ebul Hakem. Ebul Hakem znači je nadimak vezan za sudca. On je dobio tako naziv. Pa ga je poslanik, pa mu je rekao, kaže, inna Allahe huwa al hakem bo ilayhi al hukm, kaže, Allah je taj koji sudi. On je el hakem sa određenim članom. I kaže, njemu se ljudi vraćaju kad je u pitanju sud. Kaže Allahu poslaniče, kaže, ja sam u mome narodu, kaže, poznat kao pravedan čovjek. Pa ljudi kada se raziđu u nečemu, vrate se meni da im ja šta? Da im ja presudim. I bude zadovoljna jedna i druga strana mojom presudom. Kaže, pa su me zato nazvali tim imenom. Kaže poslanik, to je odlično, to je lijepo. Pa je rekao mu, imaš li ti djece? Kaže, imam. Koga imaš? Kaže, imam Šurejha, imam Muslima, imam Abdullaha. Kaže, koji ti je najstariji? Kaže, Šurejh. Kaže, ti si Ebu Šurejh. Ti si Ebu Šurejh. Ovaj hadis bliži imam Ebu Davuca, vjerodostojnim lancem prenosila. Ebu Šurejh, on je Ebu Šurejh Huzaj, zove se Huwailid ibn Amr, primio je islam na dan oslobođenja Mekke. Prenosi od poslanika,
sallallahu alejhi ve selleme 20 hadisa. Prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme 20 hadisa. Dva prenose Buhari i Muslim, a jedan prenosi Buharija koji ne prenosi Muslim. Naravno, mi ćemo kazati ovo prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme 20 hadisa i to nam tako prođe taj podatak kroz uši, ne razmišljamo o tome. Znate li, braćo, za taj podatak da mora sjediti hafiz hadijski nauka godinama da dođe do toga. Godinama da sjedi, da se da znači izgubi vid, da mu se dioptrija poveća za dvije deređe, da bi došao do tog podatka da prenosi 20 hadisa. To mi naravno čujemo i ovaj, to uz Red Bull to i zaboravimo, je li tako? Znači to kako smo čuli, tako i zaboravimo. A da dođe se do tog, ili da kažeš hadis bilježi Tabarani, hadis je vjerodostojan. Za tu riječ vjerodostojan, jedan hadijski stručnjak je morao sjediti nekada sedmicama da to ispita. I ti dobiješ podatak vjerodostojan, ideš dalje. Da znaš kolika je vrijednost te riječi vjerodostojan, Allah zna šta, možda morao para paurina popiti da se smiriš. Kolika je znači težina, koliko treba truda i napora, šta da se do toga dođe, je li tako? Mi kao kažemo čovjeku, izvršena transplantacija srca. I stanemo. A šta je bilo priprema prije toga, sama operacija koja traje po 20 sati, kako je bilo, šta je bilo, kako je čovjek izgledao sav rasporen i ovaj grudni koš mu ovaj izvaljen. Mi ne znamo to. Eto, ovo vam je ovdje puno više nego raspor, doći do vjerodostojnosti hadisa je puno više nego rasporiti jednog pacijenta. Pa je ovo znači velika stvar da kažemo koliko hadisa bilježi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koliko su kod Buharije, koliko je kod Muslima, to je naravno lakše provjeriti, lakše ispitati, lakše je provjeriti 10.000 hadisa, prelistati i izbrojati, nego otići pa prebrojati sve hadijske zbirke. A vi se sjećate, ne znam da li sam spominjao, Hafiz ibn Hadžar u svome dijelu koje se zove Talhisul Habir, ma dijelo u 4 toma štampano. Kada je došao jednog hadisa, kaže, i ovaj hadis, kaže, tražio sam u preko 3000 hadijskih zbirki. Ovaj hadis sam tražio u preko 3000 hadijskih zbirki. Allah me ovo da nisam našao u knjigi Ibn Hadžara, da nisam u njegove knjizi, da nisam pročitao, ja to ne vjerovao nikako. 3000 hadijskih zbirki, to je nemoguće. Danas ko ima 200-300 hadijskih zbirki kod sebe u biblioteci, on se smatra, znači da ima od najpotpunijih biblioteka. U 3000 zbirki on je sjedio i tražio hadis da bi jedan hadis samo provjerio, da bi ga ispitao je li došao u ovoj formi ili nije u ovoj formi. 3000 hadijskih zbirki. Nama kad neko rekao, hajde samo pročitaj 3000 hadijskih zbirki, nazive ti zbirki, to je bila za nas posao, tako opterećenje. Pogledajte koliko su oni znači truda ulagali, a kako znači ljudi koji dolaze nakon toga, kako ne cijene taj trud, odnosno kako se poigravaju sa tim trudom koga su uložili islamski učenjaci. Dobro. On je umro u Medini 68. hidžreske godine, od njega prenosi Ebu Said al-Makburi i prenosi Nafi ibn Džubeir i drugi. Kaže se da mu je bilo ime Hani ibn Jezid al-Kindi, a neki kažu al-Haris al-Dababi. Tako kaže imam al-Mizi. A prije toga je rekao Hafiz ibn al-Hajar Raskalani, da se Allah smiluje obo dvojici. Bilo mu je ime, kunija mu je bila Ebu Šurejh. Kunija je jedno, a lekab je drugo. Naziv i nadimak, ne znam kako, kunija je Ebu Muhammed, imaš sina Muhammeda, ti se Ebu Muhammed, imaš sina Jusfa, ti se Ebu Jusuf. A lekab je nešto drugo, kao da se kaže Zainul Abidin. Zainul Abidin, ukras bogobojazni. To su lekabi bili, pa su po tome znali, često smo po tome, braćo, kako ćemo razdvojiti. Imamo, na primjer, ravije. Raznorazne ravije imamo, ovaj, hadisa. Kao što je ravija Džundup ibn Abdillah, El Beđeli Ashab. Ali imamo četvericu ravija, spominjamo to ako Bog da u nedjelju. Imamo četvrticu ravija koji zovu Džundub ibn Abdillah. Kako ćemo ih znati? Znamo i po ovoj kuniji. Razlikom. Džundub ibn Abdillah, šta je ovaj Ebu Muhammed, ovaj Ebu Jusuf, ovaj Ebu ovaj Šurejh i slično tome. Pa se znači po toj kuniji, onda, znači tom nadimku, jeli, oni razlikuju. Kaže ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah je sudac i njemu sud pripada. Zato što njemu pripada sud, znači na dunjaluku i na ahiretu te barake o te ala. Na dunjaluku mu pripada tako što ćemo se vraćati njegovoj knjizi, njegovim objavama i njegovim poslanicima i vjerovjesnicima, jer je on to objavio, znači da bi ljude izveli na svjetlo. I većina uleme poznaje većinu onoga što uzvišeni Allah traži od ljudi. Pazite, većina uleme na dunjaluku, govorimo ulemi, zna većinu onoga što Allah traži od ljudi. Ponekad se desi među njima razilaženje, ali neko od njih ima, znači, bar za nijansu jače argumente. A nema veće odlike od toga da uzvišeni Allah te barek tala pouči čovjeka da razumije njegovu knjigu i sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je znači odlika nakon koje nema odlike, a time su bili počišćeni naši učenjaci, da im se Allah smiluje. Wa ilayhi al-hukm, i Allahu pripada te barek tala sud.
Kaže uzvišeni Allah tebarek tala, oma htaleftum min šein fe hukmuhu in Allah. Oma htaleftum fihi min šein fe hukmuhu in Allah. A ono u čemu se raziđete, to taj hukm ili sud pripada stvoritelju tebareke ve taala. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kaže stvoritelj, ako se raziđete u nečemu, min shay, u bilo čemu od onoga što je vezano za vašu vjeru, vratite se Allahu i njegovom poslaniku. Ako vjerujete u Allaha i u sudnji dan, to vam je bolje, posljedice su ljepše. To vam je bolje, a posljedice su ljepše. Pa je da se sporimo i sud, da nam Allah sudi, to je sudi nam putem čega? Putem svoje knjige. Kako nam poslanik sam sudi? Za vrijeme njegovog života on nam sudi. A poslije njegove smrti vraćamo se njegovom sunnetu sallallahu alaihi wasallam. I zato kada je poslao poslanik sam Muaza ibn Džebela u Jemen, šta mu je rekao? Kako ćeš suditi? Kaže, sudit ću po Allahovoj knjizi. A ako ne nađeš, kaže, po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ako ne nađeš, kaže, ičtihadiću, ja ću ičtihada, dođem do propisa. Pa rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hvala Allahu koji je učinio poslanika, njegovog poslanika, uspješnim kako je zadovoljan njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, jer on je poslanik poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zaslanik njegov, jel u redu? Pa je ovaj ičtihadio, jer Muaz ibn Džebel je bio, znači, posebno poznat kao učenjak čega? Halala i harama. Nasljednog prava je bio Zaid ibn Sabit. Zaid ibn Sabit je bio za nasljedno pravo. A on je bio za halal i za haram. I zato će on na sudnjem danu biti, kako došlo u hadisu kod ibn Asakira, u njegove povijesti sa vjerodostojnim lancem, kao kaže šejh Albani u svome dijelu Sahih al-Džamija, bit će ispred uleme za koliko se može kamen baciti. Ide svi iza njega, ali on je ispred njih 20-30 metara, je Muaz ibn Džebel na čelu, ide ispred njih. Što je bio veliki alim. Pa je ičtihadio i bilo mu dozvoljeno da ičtihadi, znači, i da u tom pogledu, jeli, znači, njegov ičtihad bude uglavnom ispravan. Zbog znanja. Za razliku od ljudi koji sebi umisle znanje, pa dođu, pa, jeli, ovaj, i tesari, i zidari, i pjevačice, i plesačice, i sve priča o vjeri. U Egiptu plesačica priča o vjeri. Iziđe, ispleše se, jel tako, pred publikom, i, naravno, jeli, nije u hidžabu plesala. Znači, ona ono što je otkrila od tijela je puno više od onoga što je pokrila. Njena zimska garderoba može tu džep stati, što ima, što nosi. I ona iziđe i pleše, nakon toga iziđe i intervju daje, kaže, ples je posao, a posao je ibadet. Allah zaživo, i onda spomene hadis kako je poslanik sam vidio čovjeka koji ima hrapav ruku, kaže, uzeo tu ruku kod Nesa ima hadis, kaže, a uzvišen je Allah voli ovu ruku njegov poslanik sam, kaže, posao je ibadet, a, jeli, ples. Pa kažu, kako grliš čovjeka? Kaže, ja kad njega zagrlim, on je meni ko brat. Ko brata da sam rođenog zagrla, a i on vjerojatno osjeća da je zagrlio svoju rođenu sestru, pa tako to ide, jel? Naprijed. To je džehl. To su džehle koji dođu i onda tumače Allahovu vjeru. A i kada iziđe neko tamo priučeni, nekakav šejh priča viceve ljudima, zabavlja ih, ljudi oči da mu ispadnu gledajući. Kad iziđe šejh Ebu Ishak ili kad dođe Mohamed Hasan ili kad dođe Mustafa Radevi, sjedi ovako iz daleka i sa neki 3000 predrasuda gleda u njega i samo klima glavom šta god da kaže, sti zubima presjecan. Kad alim priča, niko ne gleda. A kad iziđe neko tamo priča, eto, samo priča, hajela da se nešto govori, onda jeli, svi su ovaj u nekakvom žaru i pod nekakvim ovaj emocijama, jel, svi očekuju šta će on kazati, da su to dan pripričavaju po cijeli dan šta on pričao, a u stvari najdalje je Allahov rob od onoga što je objavio uzvišeni Allah tebareke ve teala. Sudnji dan, u tom slučaju, hukm i sud pripada samo stvoritelju tebareke ve teala. Nikome. Ne kao što kažu šije, zabludjele, kaže, Alija će sjeti pored Allaha i sud. I uzvišeni Allah odredi čovjeku vatru i Alija ga zaustavi, kaže, ne, nazad u džennet. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, thumme inne alejna hisabehum. Potom ćemo i mi suditi. A oni kažu, ne, gospodaru, Alija s tobom. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah kaže neće nikome ni trunku nepravde učiniti, a ako bude kakvo dobro djelo, on će to umnogostručiti i od sebe veliku nagradu dati. Tebarake ve taala, on je taj koji obračunava ljude i on je taj koji nagrađuje ljude na sudnjem danu i nema u tom pogledu niko učešća nikakvog kod stvoritelja Azzawajal, osim što će dozvoliti određenim ljudima da se zauzimaju, da čine šefat, to je druga stvar, to je opet Allahova dobrota Azzawajal prema njegovim stvorenjima. A što se tiče nagrada i kazna, to biva tako dobrim dijelima i to je poznato, uzima se od onoga
zalima, mazlumu se daju dobra djela, a ako nema, onda se od mazluma uzimaju loša djela, pa se daju, stavljaju na leđa zalimu, i tako biva od onih koji su upropašteni. Kaže Ebu Šurejh, moj narod kada se raziđe, ja presudim među njima, pa bidu zadovoljni jedni drugi. Kaže poslanik, to je lijepo. Pazite, pravde. Poslanik Salasaleme kaže, to je lijepo, to je odlično. Hoće pohvaliti dobru stvar u svemu tome, ali ima jedna koja šta? Nije mu rekao, ne, Ebu Šurejh, nikako, ništa. Kakvi sudovi, kako ništa, presude, nikakve, nastavno sve, vi činite ovaj grijeh time, zabranjeno. Ne, nego kaže, to je odlično, tako treba. Treba da bude neko koje je cijenjen u jednom društvu, kome se ljudi vraćaju, ko će im presuditi, tako dalje. Ali ima tu ta crna mrlja koju treba šta? Treba očistiti. A to je, nećeš biti Ebul Hakim, nego ćeš biti Ebu Šurejh i dalje nastavi sudi svojim ljudima i svome plemenu, odlično, to je lijepo. Pa je to pravda, znači u čemu? U govoru, je li tako? Pravda, u govoru. O idha kultum fa'adilu, kaže uzvišeni Allah zuđan, a kada govorite, budite pravedni. Dobro. Kaže poslanik, sa osam ovdje, kaže, imaš li djecu? Kaže, imam, koji je najveći, Ebu Šurejh. Kaže, Šurejh, on je najstariji. Pa je ovo dokaz da se daje kunija po šta? Po najstarijem djetetu. Nema smetnje dati po drugom, ali ono što je bila praksa jeste da se po najstarijem djetetu daje, jeli, kunija. Naravno, mi smo zbog brzine preletili prvo predavanje, pa ja nisam prošao mesele. Je li tako? Žureći, bojeći da vas ne opteretim, nisam prošao mesele, nije nema puno. Pročitat ćemo, znači, jedne i druge. U prvom, znači, ovome poglavlju, kada je u pitanju etesemi bekadil kodah, kaže ovdje autor, prva mesela, da je zabranjeno da se čovjek nazove kralj kraljeva, i kaže druga mesela, sve što liči tome, i to je zabranjeno, kao što je Sufjan pojasnio, je li tako? Šahan šah, isto je značenje, samo na drugom jeziku, je li tako? Kaže, treća mesela, veliki oprez u ovom i njemu sličnim pitanjima, iako, kaže, nije to čovjek ciljao srcem. Je li ciljao neko srcem da se nazove vladar vladara? To bi ga izvalo var okvira islama, da je to ciljao sebi. Na način ono, je li kako pripada stvoritelja zvođa. Iako to ne cilja, ne treba tako šta da govori, je li tako? Ne treba tako da govori. I četvrto, da je to ostavljanje toga i taj oprez radi stvoritelja Tebarake o Teala i onoga što on samo zaslužuje ili samo što njemu pripada. A što se tiče mesela u drugom pitanju, njima tri, kaže autor, poštivanje i uvažavanje Allahovih imena i svojstava, iako ti to ne ciljao. Iako ti, znači, to ne ciljao. Kada su rekli Ebul Hakem, jesu ciljali da je on Hakem, da mu daju Allahovo svojstvo? Nisu to ciljali. To nije bio cilj. Ali ako to ne ciljaš, nemoj to raditi. Jer da je to bio cilj, onda bi to prešlo, znači to dobilo jednu novu formu, jedan novi grijeh, jednu novu dimenziju. Drugo, mijenjanje imena radi toga, mijenjanje znači imena. Ako imaš ružno ime, da ga promijeniš. Pa ne znam, ima neko ime koje ne odgovara da bude, nije muslimansko ime, ni sa kog aspekta gledano, lijepo je da ga promijeni, taman ga ne mijenjao u papirima, lijepo je da ga promijeni, znači među ljudima. Mijenjanje imena, to je praksa poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I treća stvar, da bude najveće dijete, da ono bude, znači da po njemu se čovjek prozove. Jest. To bi bilo, znači, nešto vezano za ova dva poglavlja, čemu smo mislili govoriti. Wallahu ta'ala, namu sallallahu alaihi wa sallam. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija, ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.